Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktom. Danas pričamo o članu Centralnog nacionalnog komiteta Kraljevine Jugoslavije, Jovanu Nepopoviću, advokatu iz Beograda. On je završio školu u Beogradu, a gimnazijske dane morao da prekine usled početka Prvog svetskog rata. Godine 1915. je otišao u Cirih, gde je završio srednju školu i pravni fakultet. U zemlju se vratio 1919. i pristupio članstvu Demokratske stranke i kao njen član je nekoliko puta biran u Narodnu skupštinu SHS. Politički život je privremeno napustio 1929. u vreme kraljevog apsolutizma i od tada se posvetio advokaturi. Radio je kao pravni zastupnik u mnogim gradovima širom Srbije. Po donošenju oktroisanog ustava ponovo se vratio u politički život, ali ovoga puta kao pristalica Narodne radikalne stranke, a kasnije kao član Jugoslovenske radikalne zajednice, da bi uskoro napustio i to članstvo i pristupio Zemljoradničkoj stranci. U vladi Milana Stojadinovića obavljao je dužnost pomoćnika ministra privrede, a u vladi Cvetković Maček kratko vreme je bio pomoćnik ministra zdravlja i socijalne politike. Po izvajanju dr. Dragoljuba Jovanovića, Popović je ostao na liniji dr. Milana Gavrilovića i kao veliki protivnik Cvetkovićeve politike napustio svoj dotadašnji položaj. Za vreme aprilskog rata ostaje u Beogradu, a po nemačkoj okupaciji bio je među prvima koji je pokrenuo štampanje ilegalnog lista Slobodna demokratija. U junu 1941. pristupio Ravnogorskom pokretu, a u avgustu je ušao u izvršni odbor Centralnog nacionalnog komiteta. Posle nemačkog razbijanja Beogradskog odbora na Centralnom nacionalnom komitetu u oktobru 1941. uhapšen i isproveden u logor na Banjici, gde je kao politički osuđenik provodio logorske dane. Streljanje u Jajincima, kod Beograda, 25. septembra 1943. godine. Toliko za sada, pišite u komentarima utiske i vidimo se uskoro. Prijatno!